Dobroveče. Ovo su vesti na programu Radio i televizije Stara Pazova za 8. jun 2021. godine. Ratko Mladić pravosnažno je osuđen na doživotnu kaznu zatvora. Žalbeno veće mehanizma za krivične sudove u Hagu potvrdilo je presudu. Odbijene su sve žalbe Ratka Mladića, a odbijena je i žalba tužilaštva da bude osuđen za genocid u 6 opština u Bosni i Hercegovini. Povodom Mladićeve žalbe da je sud u prvostepenoj presudi načinio više grešaka kada je zaključio da je udruženi zločinački poduhvat postojao, zaključeno je da Mladić nije pokazao da je prvostepeno veće pogrešilo uz suprotno mišljenje sudije Nijambe. Povodom žalbe Mladića zbog prava na pravično suđenje, predsedavajuća žalbenog veća je rekla da je veće uz suprotno mišljenje jednog sudije odbilo osnove žalbe. Zaključeno je i da su genocid, istrebljenje i ubistvo postali dodatna sredstva za ostvarenje UZP u vezi sa Srebrenicom. Žalbeno veće uz suprotno mišljenje sudije Nijambe smatra da je neuverljivo da je Mladić delovao da se civili premeste iz humanitarnih razloga. Poslanici u Skupštini Srbije podržali su dvotrećinskom većinom predlog za promenu Ustava u oblasti pravosuđa i time dali saglasnost da se menja najviši pravni akt države. Predlog za promenu Ustava Srbije usvojen je glasovima 207 narodnih poslanika, od prisutnih 213. Protiv su bila 3, uzdržanih 2, a nije glasao 1 poslanik. Poslanici u Skupštini Srbije podržali su dvotrećinskom većinom predlog za promenu Ustava u oblasti pravosuđa i time dali saglasnost da se menja najviši pravni akt države. Predlog za promenu Ustava Srbije usvojen je glasovima 207 narodnih poslanika, od prisutnih 213. Protiv su bila 3, uzdržanih 2, a nije glasao 1 poslanik. Država je danas isplatila treći put 50% od minimalne zarade u okviru trećeg paketa, a ukupno je sa prethodna dva paketa svaki zaposleni iz privatnog sektora koji se prijavio za tu vrstu pomoći dobio po 175.000 dinara, izjavio je ministar finansija Srbije Siniša Mali. On je za Tanjug istakao da se ovog puta za 50% od minimalca prijavilo 1.126.000 radnika, odnosno negde oko 230.000 preduzeća. Ministar finansija je najavio danas da će u sredu 16. juna biti isplaćeno po 3.000 dinara svim penzionerima koji su do 31. maja primili makar jednu dozu vakcine, dok će od 17. juna početi isplata za građane koji su se za tu nagradu prijavili preko sajta Uprave za trezor ili call centra. Poreska uprava podsjeća sve koji su ostvarili pravo na odlaganje plaćanja dugovanog poreza i doprinosa u skladu sa uredbom za ublažavanje ekonomskih posledica usled COVID-19, da rok za uplatu pete rate ističe 10. juna. Privredni subjekti koji ne izmire ratu u propisanom roku gube pravo na odlaganje plaćanja obaveza po osnovu poreza i doprinosa koje su predmet odlaganja i celokupni preostali poreski dug dospeva danom gubitka prava na odlaganje plaćanja. Ministarka za zaštitu životne sredine Irena Vujović izjavila je danas na online konferenciji Tranzicija ka zelenoj ekonomiji da je životna sredina jedan od prva tri prioriteta Srbije. Ona je rekla da su kao ključni problemi u životnoj sredini definisani aerozagađenje, otpadne vode i upravljanje čvrstim otpadom, da je Srbiji potrebno više od 350 postrojenja za preradu otpadnih voda i da u Srbiji ima više od 3.000 divljih deponija, te da će se graditi 27 fabrika za preradu otpadnih voda i 8 regionalnih reciklažnih centara. Grčka je odlučila da pomeri starosnu granicu za decu kojoj je dozvoljen ulazak u zemlju bez PCR testa, ali za jednu godinu, tako da to sada važi za mališane do 6 godina starosti. Izjavio je direktor Nacionalne asocijacije turističkih agencija Aleksandar Sedičić i dodao da se za ulazak u druge zemlje uglavnom traži potvrda o vakcinaciji ili negativan PCR test ne stariji od 72 sata.
a Srbija je u kontaktu sa Evropskom komisijom povodom priznavanja srpskih digitalnih sertifikata potrebnih za slobodno putovanje u Evropsku uniju, rečeno je Tanjugu u Briselu. U Evropskoj komisiji navode da su razgovori sa trećim zemljama o priznavanju nacionalnih digitalnih sertifikata počeli, ali i dodaju da ne treba očekivati da će do njihove upotrebe za ulazak u EU doći od 1. jula. Epidemijska situacija u Srbiji je sve pobolnija. Prema najnovijim podacima od posledica zaraze koronavirusom preminulo je još 6 osoba, a koronavirus je potvrđen kod 214 ljudi od testiranih skoro 11.000 uzoraka, dok se na respiratoru nalaze 24 osobe. Sve je manje pacijenata u COVID bolnicama, a sve više bolnica izlazi iz COVID sistema, a istovremeno raste broj vakcinisanih građana. Posle Američke uprave za hranu i lekove, zeleno svetlo Pfizerovoj vakcini za imunizaciju dece od 12 do 16 godina dala je i Evropska agencija za lekove. Za proteklih 5 dana na teritoriji opštine Stara Pazova registrovano je ukupno 16 osoba zaraženih virusom COVID-19, saznaje Radio Televizija Stara Pazova na osnovu podataka iz Zavoda za javno zdravlje u Sremskoj Mitrovici. Trenutno je na teritoriji opštine aktivno 23 slučaja. Sutra promenljivo oblačno na severu i zapadu Srbije sa dužim sunčanim intervalima, a na istoku i jugu sa lokalnom pojavom kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom. Vetar slab i umeren severni. Najniža temperatura od 12 do 17, a najviša od 25 do 29 stepeni. Bila je to poslednja informacija u ovim vestima. Vama hvala na pažnji.